Ruske snage su noću izvršile najmanje 5 udara na Starokonstantinovu u Hmeljnickoj oblasti gdje se nalazi vojni aerodrom, izjavio je za RIA Novosti koordinator Nikolajevskog podzemlja Sergej Lebedev, pozivajući se na svoje saradnike. Prema njegovim rečima, pogodak je između ostalog bio u jedno od lučnih skloništa aerodroma gdje ukrajinski vojnici skrivaju avione i municiju, što je izazvalo seriju eksplozija i izbacivanje plamena. Također, kako je naveo Lebedev, jedan od udara je bio na stambeni kvart Vokzal 2, koji se nalazi u blizini aerodroma. Prema podacima podzemlja, vojska koristi skladišne prostorije u tom području. Nakon napada iz grada je u Katon kvartalu otišlo najmanje 7 vozila hitne pomoći. Tokom noći na četvrtak ukrajinski mediji su izveštavali o nekoliko serija eksplozija u Hmeljnickoj oblasti tokom vazdušne uzbune. Kao odgovor na napade neprijatelja na civilne objekte, ruske snage redovno izvode precizne udare na lokacije gdje se nalaze pripadnici oružanih snaga Ukrajine, tehnika i plaćenici, kao i na infrastrukturu, energetske objekte, odbrambenu industriju, vojne uprave i komunikacije Ukrajine.